na 10. godišnjicu srbijanskog genocida, taj čuveni Richard Holbrook je rekao jednu šokantnu izjavu za jednu ovdašnju televiziju i nakon toga je povukao. Da, to je u novembru 2015, tako da je 10-godišnjica, ovaj Daytonski sporazum, on je učesnik te razgovori koje su doveli do mirovni sporazum. I novinar TV Hayat u Sarajevu mu postavlja pitanje vezano za Srebrenica, šta se desilo u mjesecima koji su prethodili ovaj sporazum, i on kaže da je imao prvenstveno naređenje da žrtvuje Srebrenica, Žepa i Goražde. I zatim kaže da je on bio protiv, ali da na kraju je to je snimljeno i na kraju je ponovo pitan i on je negirao. Ali pred kamerom kaže, ja imao sam naređenje da žrtvujem Srebrenica, Goražde i Žepa. As far as Srebrenica goes, Srebrenica is a great tragedy which should not have been permitted to occur. But it did, and I tell you that I was under initial instructions to sacrifice Srebrenica, Goražde, and Žepa, and I felt that was wrong. And so I look forward to the day when Srebrenica is fully back in the hands of its original inhabitants, who are Muslim. I jedna novinarka iz Francuske je postavila njemu pitanje i i on je rekao da je dobio naređenje od visoki funkcioner ovaj američke State Department.